Regionalni portal sa najnovim informacijama www.zosradio.ba. Ovo je ujedno i prva zvanična posjeta novoj vladi Zeničko-dobojskog kantona. Upoznali smo potpredsjednika sa našim aktivnostima, obzirom da evo danas smo imali treću sjednicu vlade, dakle prije tri sedmice od kako je imenovana nova vlada Zeničko-dobojskog kantona. Upoznali smo ga sa našim prioritetima rada u budućoj vlade Zeničko-dobojskog kantona, sa onim što trenutno radimo. Najavili smo, kao što smo jutros poslije sednice vlade rekli, da naredne sednice očekujemo i usvajanje, odnosno prijedloga budžeta na vladi Zeničko-dobojskog kantona, kako bi uspjeli do 31.12. usvojiti budžet. I tako da, bez obzira što smo faktički došli prije nekih 15 dana, želimo da budžet bude maksimalno operativan, da bude na usluzi svim građanima Zeničko-dobojskog kantona, kako bi poboljšali standard naših građana. Svakako čestitali smo potpredsjedniku gospodinu Lendi na istrajnosti u odbrani demokratije, vladavine prava i principa zakonitosti, i što bez obzira na to što smo imali priliku da svjedočimo jednoj suspenziji ustava na jedan dan kako bi se uspostavila nova vlada federacije, gospodin Lendo je bez obzira na sve pritiske izdržao i nije htio da popusti tim svim pritiscima. Zamolili smo ga da evo u budućem djelovanju vodi računa o ravnomjernoj raspodjeli prihoda po svim kantonima, i na Zeničko-dobojski kanton ali i drugi kantoni bili neopravdano zanemareni iz razloga što nisu dobivali onu podjelu prihoda kako su faktički doprinosili punjenju tog budžeta. Mi smo imali jednu takvu izmjenu, ona je djelimično popravljena i smatramo da u budućnosti treba nastaviti se kretati u tom pravcu i da svi građani Federacije Bosne i Hercegovine gdje god da žive trebaju da crpe jednaka prava, jer svakako na isti ili viši način ili jednak način pune sami budžet. Mi smo svjedoci da i određena politička prevaranja, naročito kad govorimo o vladi federacije, su takva da smo imali i kažnjavanje građana zbog toga što su određene političke turbulencije bile ili određena politička preslagivanja. Mi kao Zeničko-dobojski kanton ćemo apsolutno raditi u interesu svih opština na području Zeničko-dobojskog kantona, bez obzira otkud, iz koje političke partije dolazi načelnik ili gradonačelnik, i to nas neće sigurno interesirati, nego će nas interesirati sigurno samo građani Zeničko-dobojskog kantona koji će biti na prvom mjestu. Isto očekujemo od federalne vlade i očekujemo konkretne aktivnosti, konkretnu podršku kantonima, a mi ćemo evo unutar svojih ovlaštenja i djelovanja nastojati da budemo što pravedniji u našim postupanju. Evo, ja sam danas u Zeničko-dobojskom kantonu. Prvi razlog da premijeru i njegovom timu čestitam vladi Zeničko-dobojskog kantona na nastavku rada. Građani ovog kantona očekuju od ove vlade, nove stare vlade na čelu sa premijerom, procese koji su započeti, odnosno novi procesi, to građani očekuju. Očekuju načelnici općina i posebno mi je drago ovo što sam sad čuo od premijera, kako i na koji način će usmjeravati i voditi dio vlade, a to je da ona zaista bude od koristi za sve građane ovog kantona, da bude koordinator kako u okviru vlade, tako zajedno gori sa premijerom, vladom federacije, ali istovremeno voditi računa o ravnomjernom razvoju svih naših lokalnih zajednica. To što ima budžet ovog kantona, ja znam da nije dovoljno, ali da bude raspodijeljen tako da svi budu malo zadovoljni i malo nezadovoljni. U tom je bit i umijeće premijera i vlade i federacije. Ja kao jedan od potpredsjednika svakako ću nastojati ovoj vladi da budem suport, odnosno nastojat ću da gori taj koordinacijski dio u okviru vlade i federacije, da zaista ono što sljeduje ovaj kanton, građane ovog kantona, da bude preraspoređeno i da vlada i u federaciji na nivou kantona, bez obzira na politička dešavanja. Politike i u ovom kantonu i na nivou države Bosne i Hercegovine previše, i u tom dijelu iz razgovora sa premijerom i danas sa vladom, ono što mi je posebno drago, uočio sam da će oni da se prihvate posla i da upravo
prave prioritete i da se okrenu građanima, institucijama, da se okrenu školstvu, zdravstvu, privredi, ima problema koje treba rješavati i u tom dijelu još jednom, evo ja im čestitam i siguran sam, gledajući da su iskusni, mladi, puni znanja, htjenja, da će istrajati u ovom dijelu i da će građani prepoznati i biti zadovoljni sa njihovim vođenjem određenim propisima. Regionalni portal sa najnovijim informacijama www.zosradio.ba.